Zašto bugarska država sprovodi ovo što sprovodi? Najpre, to nije novo. Od samog početka stvaranja modernih nacija i država na Balkanskom poluostrvu u 19. veku, u Bugarskoj je konstantan stav da su sve slavofone grupe od Egejskog do Crnog mora Bugarske i da pripadnici ovih grupa govore bugarskim dijalektima. Pošto se radi o veoma raznorodnim dijalekatskim sistemima, ovo je besmislica koja međutim opstaje u Bugarskoj. Nove istorijske okolnosti, kada je Bugarska postala deo evropske zajednice, uočava se povećana agilnost i agresivnost u sprovođenju projekta Zagraničnite Bugarije. Rezultat toga je proglašavanje Gorana, Župljana, Podgorana i Orahovčana nosiocima bugarskog jezika i bugarskog etničkog identiteta. Projekat je dao rezultate u Albaniji, pošto je deo Gorana u 9 goranskih sela u Albaniji prihvatio bugarski etnicitet. Isto se dogodilo i sa nekim drugim slovenskim grupama u Albaniji. To je dovelo do toga da je zvanično u Albaniji prihvaćeno postojanje bugarske nacionalne manjine.